Karnozin sam po sebi kao neuropeptid djeluje na autonomni nervni sistem, odnosno na centar nervnog sistema koji su odgovorni za različite procese u našem organizmu, a jedan od tih procesa jeste i dejstvo na žlezda sa unutrašnjim lučenjem. Ono što je evidentno da karnozin sam po sebi, jel tako, delujući na centre koji su odgovorni za lučenje hormona žlezda sa unutrašnjim lučenjem, pospešuje njihov rad, odnosno pospešuje rad tih centara u autonomnom nervnom sistemu koji onda tom povratnom spregom regulišu žlezde sa unutrašnjim lučenjem i samim tim poboljšavaju rad tih žlezda, odnosno njihovih hormona. Također utiče na balansiranje nivoa hormona u krvi i samim tim pospešuje rad celog organizma.